Krizni štab javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac održao je danas sjednicu na kojoj je razmatrana trenutna epidemiološka situacija na području naše općine i konstatovano je da je ista bez promjene, odnosno da nema naznaka niti sumnji na eventualnu pojavu koronavirusa. Postupajući po naredbi kriznog štaba Ministarstva zdravstva Federacije i Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, a zbog situacije oko koronavirusa, Dom zdravlja Lukavac uputio je i preporuke korisnicima zdravstvenih usluga sa područja općine Lukavac. Nalaže se zabrana posjeta bolnicama kao i ustanovama socijalne zaštite koje zbrinjavaju djecu, mlade i stare osobe na području kantona. Preporučuje se da se ne održavaju javni skupovi na području kantona, gdje se pod javnim skupom smatra svako okupljanje građana u skladu sa propisima o javnom okupljanju. Preporučuje se osobama starije životne dobi da izbjegavaju bespotrebna kretanja i korištenje javnog prevoza. Također se osobama starije životne dobi preporučuje da preskoče rutinske kontrolne preglede i odlaske ljekaru porodične medicine ukoliko to nije neophodno iz zdravstvenih razloga. Preporučuje se najprije ljekara kontaktirati telefonom ukoliko je osobi potreban recept ili savjet ljekara, te da po recepte dolaze mlađi članovi porodice. Nalaže se da se u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona privremeno obustavi redovni kontrolni specijalističko-konsultativni pregledi, a da se obavljaju samo oni koji su prema procjeni specijalisti na primarnom nivou zdravstvene zaštite neophodni. Otkazivanje pregleda vršiti telefonski uz procjenu stanja pacijenata putem razgovora. Nalaže se bolnicama na području kantona da u skladu sa svojim mogućnostima obezbjede rad mobilnog RTG uređaja kako se pacijenti sa odjela ili klinike za infektivne bolesti ne bi pregledali na radiološkom odjelu. Nalaže se bolnicama na području kantona da u skladu sa svojim mogućnostima pripreme anestezijološke aparate radi eventualnog pružanja respiratorne podrške svim pacijentima koji budu u potrebi za istom. Apeluje se na građanstvo da se pridržavaju ovih uputa i da redovno prate oglašavanje iz resornog ministarstva. Dežurni telefoni za sva pitanja građana na području općine Lukavac su služba hitne medicinske pomoći 553-394 ili 124 i služba za higijensko-epidemiološku zaštitu 367-334.